Pa imamo 31 učenika i učenicu koji su najbolji u svojim sportovima. Počeo od stonog tenisa koji je tradicionalno nama prvo opštinsko takmičenje do malih olimpijskih igara koji je na kraju ciklusa takmičenja. Znači od oktobra 2016. do jula 2017. praktično su nagrade za školsku 2016-17. svim najboljim učenicima i učenicima po sportovima koji su takmičeni. Dok traju školska sportska takmičenja, nadam se da će trajati još dugo i niz godina, uvek ćemo ovako, na ovakav način proglasiti najbolje učenike sportistu po sportovima, kao što sam rekao, od stonog tenisa do malih olimpijskih igara. Tu je da nam pomene košarka, odbojka, mali fudbal, atletika, gimnastika, streljaštvo i svi sportovi u kojima se mi takmičimo. Ima sportova u kojima još uvijek nemamo ekipe i pojedince, ali trudit ćemo se da u 2020. kada domaćini olimpijskih igara učenika Srbije imamo u svim sportovima takmičenja. Gimnazija je od srednje škole kod ukupno plasmanu najbolja, kod muškaraca kod srednje škole ove godine najbolja tehnička, kod devojaka gimnazija, a kod osnovne škole je ukrajinjen i u muškoj i u ženskoj